Iako ne izgleda tako, danas je sunčano vreme bez oblaka. Osjećaj oblačnosti stvara ponegde i veoma gusta magla. Da nema magle, vreme bi bilo pravo prolećno, s obzirom da je temperatura danas u intervalu od 3 do 12 stepeni, a vetra skoro i da nema. Vazdušni pritisak je oko normale, što će usloviti stabilnije vreme u narednim danima. Sutra slično vreme, takođe sunčano sa pokojim oblakom, ali će se i sutra zadržati magla koja će stvoriti osjećaj potpune oblačnosti. Očekivana jutarnja temperatura sutra 2 stepena, najviša dnevna 11 stepeni, vetar slab, jugoistočni. Nešto više temperature i sunce uticali su relativno povoljno na voćarske biljke, koje su nešto razvijenije ove godine ušle u zimski period, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Ovo su idealni uslovi da se uzmu pupoljci kod različitih voćnih vrsta, pogotovo kod onih voćnih vrsta gde počinje polako rezidva, a to je kod jabuke, kruške i šljive. Znači treba uzeti 150 do 200 pupoljaka, na osnovu toga uraditi potencijalnu rodnost, jer mi očekujemo, s obzirom na visoku rodnost u ovoj godini, da sledeće godine će biti manja rodnost i mora se obratiti pažnju na intenzitet rezidve. Tamo gde se na osnovu analize bude utvrdilo da je malo obrazovanih pupoljaka, onda treba ići sa malo prljavijom rezidvom. Tamo gde ima izuzetno mnogo pupoljaka, onda treba ići, znači, sa oštrijom rezidbom. Također, znači, u narednom periodu treba se polako pripremati za sadnju ukoliko vremenski uslovi budu moguće. U narednih 5 dana uglavnom umereno oblačno vreme sa kraćim sunčanim intervalima uz moguću pojavu magle. Od nedelje pogoršanje vremenskih prilika, te nas očekuju i nešto veće količine kiše uz blagi pad temperature vazduha. Jutarnje temperature u narednih 5 dana od 2 do 5 stepeni. Najviše dnevne temperature u Novom Sadu od 6 stepeni koliko nas očekuje u ponedeljak do 12 stepeni koliko meteorolozi najavljuju za subotu. Današnja biometeorološka situacija utiče povoljno na većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Izvesan oprez i dalje se savjetuje osobama sa srčanim tegobama, a zbog magle na oprezu treba da budu i astmatičari. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi.